a u Vlasenici u Gornjem Zalukoviku održana je javna rasprava povodom rješenja Vlade Republike Srpske kojim se dozvoljava stupanje u posjed i nastavak izvođenja radova na izgradnji sistema vodosnabdjevanja ski centra igrišta. U proteklih 8 mjeseci projekat je bio obustavljen zbog neslaganja mještana. Zemljište faktički od danas se vodi na opštini Vlasenica i meni je zaista drago što je to tako. Izuzetno cenim i poštujem i druge i vlasništvo, privatno i sve ostalo, ali kad je u pitanju opštini interes, kao što je to ovdje danas, činjenica da ćemo sa ovog vodovoda snabdevati kompletan ovaj prostor svih sela i naselja odavde prema Vlasenici i Tugovo, računajući znači, i ham pogled gore i samo igrište. S ovim problemom, vlasničkim problemom na ovoj parceli, koji smo, kažem, imali već čak i 8 mjeseci, znači danas je sve stvorili su se svi uslovi da možemo da završimo izgradnju tog projekta. Ceo sistem je znači za vodosnabdevanje dugačak 5,5 km cevovoda. Treba davno vrat, davni dana. Evo ne da nije ta voda, ne bi rad nikad. Zahvaljujući su vode, ure su rade to igrište. Ne bi nikad radile.